Zdravo, zovem se Dragan Perović i predstavit ću vam još jednu mašinu na kojoj smo radili retrofit, a gdje se za kontrolu i upravljanje koristi Linux CNC. Uradili smo retrofit struga sa ciljem da mu osnovna namjena bude izrada i popravka elektroda za katodne erozimate. Pri tome se očekuje da mašina bude laka i intuitivna za korištenje, jer na njoj radi isti operater koji radi i na katodnim erozimatima. Također je neophodno da dobijeni komadi imaju visoku tačnost, jer se ove elektrode dobijene na ovom strugu koriste u finalnoj obradi alata od tvrdog metala. Interfejs između Linux CNC-a i mašine je MESA 7i77. Za pokretanje osa koriste se AC servo drive-ovi, a položaj se prati mjernim letvama sa mikronskom rezolucijom. Glavni pogon vretena je trofazni motor, čija se brzina reguliše frekventnim regulatorom. Pendant, osim standardnih tastera za odabir osa i rezoluciju pomjeraja, ima i tastere za pokretanje, pauziranje i reset programa. Također se sa pendanta može uključiti i isključiti glavni pogon vretena, podesiti posmak i broj obrtaja vretena. Posle uključenja glavnog prekidača podiže se operativni sistem, pokreće GMOCAPI vizualizacija, a pritiskom na taster pokreće se homiranje mašine. Linux CNC pokreće ose dok ne naiđe na prekidač položaja u plusu po obe ose, a potom se vraća dok ne dođe do C signala na mernoj letvi, tako da je homiranje tačno sa rezolucijom od 1 mikrona. Mašina je tad spremna za rad i sada se ili kreira novi program ili učitava postojeći. Kreiranje programa počinje pokretanjem aplikacije ciklusi. Ova aplikacija daje paletu procesa i kada se klikne na neku od tih ikonica, otvore se dodatni parametri koji treba da se podese. U prikazanom primjeru pravili smo cilindračnu elektrodu Fi 13,19 sa zaobljenim čelom. Prvo smo sa palete izabrali unos alata, čiji su parametri unešeni u tabeli alata. Ovo je neophodno zbog offseta alata. Potom biramo čelnu obradu da komad poravnamo sa prednje strane na predmeru. Za čelnu obradu potrebno je uneti početne i krajnje tačke po obe ose, posmak i brzinu vretena. Zatim se unosi kontura kojom alat treba da izvrši finalni prolaz. Počinjemo ikonicom za start gdje sam uneo početne koordinate konture 0,0. Ikonica za start sadrži parametre za koordinate početka konture, posmak, brzinu vretena, hlađenje i tip konture. Onda se odabira ikonica za konturu i unosi sljedeća tačka, u ovom slučaju finalna mera čela -2 po cet. Zatim stavljamo ikonicu za kraj konture da bi Linux CNC u vizualizaciji crtao konture dok unosimo elemente konture. Za parametre kraja konture potrebno je uneti prečnik komada, sigurne tačke, to je tačke u kojima alat ne kači komad po obe ose. Potrebno je definisati korak ciklusa, to jest koliko će alat da zahvata materijal u svakom prolazu. Onda se može odabrati da li će se vršiti ciklusi ili će se samo proći konturom. I jedno i drugo se može uraditi sa ili bez korekcije alata. Obično se prvo uradi komad koristeći cikluse da se dobije forma. A ako se u kontroli veličine ustanovi odstupanje, onda se može uključiti korekcija putanje i popraviti mera. Ovo je uglavnom interesantno kad se pravi prvi komad. Kada je podešena finalna, vraćamo se kreiranju konture, prateći u vizualizaciji da li dobijamo ono što želimo. Dakle, u ovom slučaju sljedeća tačka je po Z osi na čelu komada, a po X to je tačka od koje počinje luk, to jest Fi 10,54. U sljedećem delu konture izlazi se na zadati prečnik 13,19, a po Z -3,325. Da bismo dobili luk, čekiramo checkbox i unosimo poluprečnik 1,325. Posle luka doda se još jedan ravan deo po površini i na kraju se izađe na prečnik komada.
Verovatno ste primetili da prilikom unosa sledećeg elementa konture inicijalne vrednosti za x i z su koordinate prethodne tačke, što olakšava unos konture. Kada je sve unošeno, vizualizacijom se može proveriti da li će se alat kretati onako kako smo mi to planirali. Kontura koja se unosi može biti spoljašnja i unutrašnja, a može imati i negativne uglove. Kao što ste vidjeli, programiranje je svedeno na unošenje koordinata sa tehničkog crteža u edit polja za koja izlaze dodatna objašnjenja kada se miš pozicionira iznad njih. Mi smo uspjeli da obučimo čoveka za par sati da radi na njoj, pri čemu on nikad pre nije radio na CNC mašini. Kada je program gotov, u čauru vretena se montira komad, pomoću penata alat se dovede na čelo komada i tako se nuluje po C. Potom se po površini malo obeli komad, izmeri prežnik i dobijena mera unosi po x i na taj način se izvrši nulovanje po x. Za naredne komade x i z se ne nuluje, nego se komad stegne u čauru da vidi koliko je vjerao i prvo unešeni komad. Na kraju, kad je već sve gotovo i komad pričvršćen u čauru, pokreće se program, uglavnom sa penanta, i onda se prati rad mašine. Pošto je mašina odradila komad, onda se izvrši kontrola dobijenih mera. Ova mašina daje komade koji imaju tačnost nešto malo bolje od pola stote. Kontrolisali smo i sferne delove i rezultati su odlični. Kao što ste vidjeli, uspjeli smo da dobijemo mašinu kojom se lako i intuitivno upravlja. Program pravi posle obuke od par sati. Sve oznake na ekranu su uglavnom na srpskom, tako da je rukovanje krajnje jednostavno. Posebno mi je drago to što ova mašina pravi elektrode za aerozimat, na kome sam takođe ja uradio retrofit, zašto sam prezentaciju okačio na istom ovom kanalu pre 2 godine. Ovo je ujedno 4. CNC mašina koju sam uradio za ovu firmu, a dogovaramo se za barem još 2 projekta za koja ću vas takođe izvesti na istom ovom mestu. Hvala vam na pažnji.